Veliki pozdrav, dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Speak to Majda. Dan danas jeste počeo onako malo tmurno, ali evo došlo nam je sunce, a meni u studio je došla uh, gošća koja... Ne može biti pozitivnija, toliko zrači pozitivnom energijom da prenosi tu energiju na sve oko sebe. Meni je jako drago što ću danas s njom razgovarati. Moja gošća je Selma Krifica. Selma, dobrodošla. Volje te našla, majda. Mogu ti reći kad sam tebe vidjela da me isto sunce obasjalo. Znači ja šalim tu energiju. Tu je ta pozitivna energija, a mogu ti reći moj profesor sociologije u gimnaziji me zvao žena izlazećeg sunca. <laughs> pa rekao da ti malo otkrijem to. <laughs> Su, to je super, super informacija. Stvarno jesi, ja ne znam je li to do boja koje nosiš do, do tvog... Jesi li uvijek imala taj karakter tako? Jes, jesam, yes, uvijek sam tako bila. Mislim da je to, ovaj, i, ima i genetike. Moj otac je baš takav bio uvijek. Vedar, vesel čovjek, pa i mama a, uh, isto. Mi smo bili jedna ono porodca, baš ono happy, veseli, a, uh, šaljivđije. Mm -hmm. uh, takvi smo nekako je sve u životu bilo kao, kao kroz igru. I mislim da tu ima stvarno genetike. Također tetka, a, uh, s očeve strane, uh, svi kažu, joj, kako ti imaš cool tetku to. A tetka ima taj neki duh. Uh, I ima taj neki mladalački fazor. Ja što ja s ovim pitanjem poveza i tetku i Amidža i Dajđa i sve redom. Neka he, to, to, nam, to nam tako i treba. kad si kod tetke, znam tetku, tetka se snima, ali tako u vašim yes, videima. Yes, yes. Ona je tu redovna, a ja fratim tako da sve znam. Hvala puno. A, koliko je teško, evo kad smo se već datakli te teme, da snimaš svaki svoj dan? Jel to sad prešlo u naviku ili kako? iz visokog, ja kažem, rođena u Sarajevu, odrasla u visoko dobrih 20 godina, bila tu i onda sam se preselila u Sarajevo, tako da su oba grada u mom srcu, ali hoću to da istaknem iz razloga što su moji ti prvi početci upravo bili na televiziji visoko. A, Ja sam tu prvo imala tu neku emisiju o modi. U početku sam prvo volontirala, pa onda je ta krenula emisija o modi, pa onda ti dobiješ tu neku platu, ono nešto. Nije sad to ništa ekstremno bilo, da, ali... Da, ali opet si zaradila svoje... Da, plan. koja sreća i... i... A taj period kad sam volontirala ne bi dala ni za šta na svijetu, ne bi dala ni za kakav novac bilo šta, jer sada uh, kada, kada gledaš omladina želi odma ono kao idemo odma uspjeh, ludlo, svi hoće taj uspjeh preko noći, svi teže ka tome, a, a, za uspjeh treba dobro i da se zagrije stolca i da prođe ta određeni period. Što to želim da, da istakne volontiranje, a u tom periodu sam dosta toga naučila. Znači od odnosa s kamerom, bilo čega, vezano je za medije, tada je baš bila jedna velika škola, jako dobra praksa, a to mi je nekako bio uvod za još nešto ozbiljnije. Svom ocu govorim, rekao, ja hoću u Sarajevo. Kožu, u Sarajevo, to ono, vidi, dobro nam, svima otkuca u Sarajevo. Ja kažem, čula sam da, da ovaj će početi uskoro takmičenje za talent show, ja želim da se takmičim kakav talent show pjevanje? Kako pjevanje, crno? Pa ti nemaš pojma, ja, ja ne znam stvarno da pjevam. Ma reko, kakvi ja hoću da pjevam? Tebe fin. ništa ne zanima, mene, ti ideš. Mene ništa ne zanima, ja spremna. I on mene, fino, i mi se vratimo u Zarevo. Znači, eto, tolik, toliko je i on I bio, I Zarevića, ono... znači, on je... Tačno, znači, maksimum smo došli iz Sarajeva. Mislim, on je uvijek tako te neke moje žele ispunjavo, ono... Roditelj. Da, poseban je stvarno bio. I mi smo se vratili, ja se prijavim na taj talent show, prijavim doktora Zoa, repera ovog. Kaže, on zove o mene, ma si me bona prijavila, ma rekao, ideš sa mnom, bolan šta ti je. On na kraju pobjedio, da Bog sačula. Ovaj, I ja sam tu, kad smo mi došli, sad je žiri neka sto sve reka eminentna imena, ja veze s vezom nemam, a sam ja koreografiju pripremila, da, da, a od Dapčević pjesma Marionete koja ima onako specifičnu koreografiju, Ja fino to izvedem sad oni obdivim, ja žiri mene oduševljeno gleda, kom tam ja možda znam i pjevat. <laughs> ovaj, na kraju sam ja tu, naravno nisam nastavila s takmičenjem, ali sam osvojila nagradu za najbolji scenski nastup i to je takav vjetar u moja leđa bio neopisiv. Ja sam sretna tako to. Uh, nakon toga uh, je bila, bio šou gdje sam zaista se osjećala tu svoj na svome. Uh, Televizija OBN je tražila multi-talent multi show uh, gdje su se takmičili uh, pjevači, manekeni... Uh, Ja, Viš ti, ja sam sad, o, o, ovaj prvi šov nije tu u Zuvu pobjedio, nego je vamo pobjedio. Sve sam pomiješala, jer je tri šova bilo. Tu sam zoprijala, da. A pjevači, manekeni, uh, glumci, imitatori. Ja sam ostala jedina žena kao glumac, imitator. Od 4000 kandidata gdje su bile predselekcije, selekcije, ostalo. Mislim, samo uzak izbor je tek uh, uspio da, da se takmiči u emisijama uživo. Uh, ja sam bila tu i i na kraju krajeva došla sam do finala. Tako da uh, bila sam bogam na Zetri i tu sam eto osvojila treće mjesto. Ja mislim da se jednostavno osobe rode kreativne, uh, talentirane i da se to mora kad tad pokazati. Evo kao što mora, u ovom to... slučaju. Ja sam uvijek bila drugačija mm -hmm. i od generacije od svih ono imala taj svoj neki džir. Uh, A, sam ja na razno razne i osude i sve, ali prosto ja sam se dobro osjećala u svojoj koži. A, uh, nikad neću zaboraviti, uh, ja sam imala tu neku furku svog svijeta i sad ja ulazim u jednu cječaru, ja mu rekao imate li onaj kao krep za, za bukete i sad oni mene pitaju kakav je buket u pitanju, šta kako ma rekao nije buket, kao buket <laughs> da <pravi. laughs> A, imala sam taj neki lud, džir, ali imala sam dobru podršku svog druga, moram ga spomenuti on je poznati frizer u, ovdje u Sarajevu Ensar Dervišbegović mi smo i, i odrasli skupa i imali smo taj svoj neki fazon bili podrška jednu drugom Ovaj, tako da mi smo živjeli taj svoj svijet, tako smo bili nekako prestretni a, u tom svemu i ono uvijek je bilo ono čime ćete se baviti, uvijek smo mi htjeli da se bavimo nekim javnim pozivom. Da. I mene kad su pitali ono šta će ti biti, ono, što, jesi razmišljala, ja kažem bit ću MTV kritičar. <laughs> ono, bila je tu razno Da. <laughs> Ali eto, ona obično se svi kako nije će biti učiteljca, pa mama ti da. to. Mene je privlačio taj javni poziv i privlačila su me putovanja. Zašto putovanja? Zato što smo mi to navikli porodično uz mog oca koji je stalno putovao i radio je takav poziv. On je bio trgovački pot, putnik, regionalni. Tako da, evo, nedavno sam našla njegovu zdravstvenu knjižicu iz bivše Jugoslavije koja je iz Kikindije. Rekao, Bože. Treba. Otkud tamo, ali dobro, to je tako, znači, putovalo Puto tako se svuda. Bilo. To je tako bilo, putovalo se svugdje, mogo si zdravstveno u tu knjižicu imati, gdje god, mogo se liječiti svugdje. Imali smo sve, baš smo bili, ono, jaki, jaki, totalno jaki. Ali uz njega sam naučila to, uh, ono, s, s, dinar zadnji odvajam za putovanja. Pa bilo gdje, evo, do stoca, na oh. bregavu. Ju, jes dobro na bregavu. Ja sam, eto, ljeto sam bila prvi put u stocu, znači nisam prije oduševila sam se. E, a, I mi mislim to... da mi ne znamo šta sve imamo u našoj državi. Bravo, mi to se ono, aj stolac prođeš pored stoca do neuma. E, bravo je to. Modo do, stoca da vidim tu bregavu, ono, odeš, što kažeš, o, oduš, oduševljenje, modra rijeka. A rako, što sa ne kupala? Ja, fino, za to Ja, ja svu opremu nosim u autičizme, <laughs> Z... kupači, sve ne znam dječe što vrši. Da. Jel uvijek pasašni imaš? Mo, uvijek, uvijek ja moram. Jer mi zaista ne znamo gdje ćemo završiti nikad. A, ja sam to i htjela da te pitam. Ja znam ovaj, tvoj suprugernad i ti znam da stalno putujete. Jeste li vi oni tipov kao ono ma hajde sutra idemo u Srbiju. Idemo ovako. Ili ste ono kao ipak da planirate? Pa mi smo oni tipove sad idemo u Srbiju sad. ili u Hrvatsku. Ili bilo gdje, I istog momenta Mi se nas spremamo. Mm. Mislim, sve zavisi opet ono da li imamo a, nešto što stiče posla, to da, nas da, jedino da. može omesti, ali hvala Bogu, a, ja radim trenutno dječji program a, na televiziji OBN i stvarno tu mogu dobro da se isplaniram. To jest, ako imamo snimanje, imamo mjesec dana udarnička snimanja, ono svaki dan ludlo i tu nema planova. Da. Ali onda nakon toga imam, na primjer, pauzicu. I onda ja znam tačno koliko imam pauzu od televizije, onda mi idemo ovaj, na put negdje. Tako da, eto, sad sam na ovoj trenutnoj pauzi, ali ona, uskoro ću početi opet snimat. Zato moram ovo sad negdje da se da patam. Da, sad graviš da negdje. A koliko uh, uspješ naći slobodnog vremena za svoj porod? Ja znam da je te porodca toliko važna yes. i da se stv, ono, stvarno uvijek na okupu. To mi je super vidjeti jer mislim da u ovom svijetu u kojem sad sve više svako samo sebe gleda. Nekako da mi um, sve više se udaljavamo jedni od drugih. Tako je, tako je. A, a u stvari koliko je to za sve važno, za, za, za čovjekovu psihu a, je važno to druženje, okupljanje sa svojim najmilijim. Nažalost, neki su, neki nema više tu, neki su otišli u, u, negdje u inostranstvo, trbuhom za kruhom, što bi se reklo, nema puno tu ljudi, ali držimo se. si svi zajedno se držimo i nastojimo stvarno, i, super smo odnosima, ono, nemamo nikak kakvih problema i to. I ono, ja kažem, samo treba se grlit, grlit. Juče sam bila a na jednom a, predavanju gdje, a, psi, gdje su bili između ostalog i psiholozi i baš su to pomenuli. Za vrijeme pandemije svi smo bili nekako udaljeni, ono, nema sastanja, nema ničeg i svi smo bili pod strašnim stresom. A u stvari koliko je bitan taj zagrljaj? Kaže, minimalno sedam puta se dnevno treba zagrlit. Reko, ja ću onda krenuti na veliko. Da. Ja kad zaredam sve, samo grliti ljubiti. Ja sam isto na Instagram neki dan to pročitala i onda sam razmišljala pa koliko ja dnevno ono, nekad ni nesretnem sedam osoba, da. kako ću, šta šta da radim, koga da zagrlim. Jeste, yes, ali treba, treba, to je tako, ono, zagrliš pa ko medicu nekog. To je, ali kad si spomenula tu koronu, stvarno, jeste, ja znam tada su ljudi, Malo je prošlo nakon toga pa počeli smo mi malo izlaziti. ja srećem kolekcije iz srednje škole. Sad ja sva ono, ja sam inače takva, ja sam ono otvorena. Ja prema njima kao, i one meni ono, eto, da se ono, ono kao, e... da, korona. I ja ostanem, ja vam reko, šta nam i to donijelo stvarno. Stvarno je to tužno bilo. I ja sam bila u tim nekim situacijama uh, u tom periodu, uh, sretniš, evo, one najmilije sretneš pa ne možeš i ne možeš ništa. Specifično ja, iz razloga što ja sam asmatičar, imam tu asmu i onda je bilo ono, Bože, dragi, ne daj Bože da još dobijem, znaš, ono, virozu, nešto. baš sam živjela tri mjeseca pod staklenim zvonom. To, to je bilo, ono, nigdje ne izlazi ništa. Nakon tri mjeseca, puna kapa se, vodi me na more, ja govorim Ernadu mužu. Kad gdje ćemo, bona, na more, ne možeš nigdje izaći, vodi me u neum. I Bilo sad imaju, gdje? imaju klipovi, ono, maska i mi kao ulazimo u more. Mislim, mi smo s maskom, ali... Ali bio je taj period, mi smo znali, napravili smo mi taj period, ono, nakon ta tri mjeseca zatvorenosti, onda smo napravili to da idemo po planinama, da hodamo. Jednostavno smo počeli upoznavati taj okoliš. Da, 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 se, da se što više onda iskoristi. Ja da. mislim da smo tad počeli upoznavati našu zemlju. Ma da, ja u Sarajevu poznala novi mjesta. <laughs> <laughs> Nakon 20 godina. Nakon 20 godina. O Bože, dragi, nisam znala za ovo mjesto. <laughs> Al tačno. Mislim, mi smo toliko bogati, specifično ovdje u Sarajevu, ovaj, okruženi smo tim planinama. To je tolika blagodat. Bilo ljeto, bilo zima, što god, taj planina, wow. Tako da, ono, Ob obilazili smo mi, ne znam, Jahorina, Trebević, Igman, one glavne planine, to smo znali, ali smo sad obilazili ta neka mjesta gdje nikad nismo bili, da. I sad onda vidiš da, da postoji, ne. a Moji mislim nas, da smo, da. evo makar ja u tom periodu sam bila ono, žao mi, ne mogu se družiti, ne mogu izlaziti, onda sam Kad je prošlo to sve rekla, e, hajde sad da iskoristim, sad gdje god me neko zovne, ako mogu, stvarno hajde da odem, hajde da upoznam što više novih ljudi. Da. Mislim da je to možda jedna pozitivna strana. I strana i veliko bogatstvo. Ja volim toliko da upoznajem ra neobične, različite ljude. a Uživam Men, za mene su različitosti bogatstvo, druge rase, drugo, mislim, to mi je toliko, druge religije, da, bilo da, šta, jer sve i svega toga možeš nešto naučiti, nešto, ne znam. A, također na tim putovanjima volim, vratio, da, da probam i tu neku hranu. E, to sam htjela isto da te pitam. Ja znam da ti uvijek, ono, kad odeš negdje, hajde nešto što je tradicionalno jelo, to da to, probam. Pa to da šta ti se najviše da se cedjelo? Jo, ja, pff, meni ovo, iz Makedonije grafčena tafć, ona me nema <laughs> konkurenciju nikako. Ja ne znam, probala sam ja još preukusni jela, ali to grafče. Znači, mi u Makedoniji svaki dan idemo na grafčena na tafće. ono, ja postala stalna mušterija. On odiš, e, druže, ono moje. Da, maš. zna već šta naručeš. <laughs> A on ručeš. to odma grafčena na tafće, šopska salata i njihov, njihovo sok stromka. To, to, ja. A mislim da je to još više ono, kako, kako to dođe servirano, pa te to još više privuče. Ma, dođe ono i servirano, ali brate, znaju ljudi i napraviti. <laughs> znaju napraviti dobar onaj grah tetovac. Da. Pa onda tu, ma, ma, znaju napraviti. Stvarno im je kuhinja vrhunska. Bilo još, mislim, mi stvarno imamo u Bosni i Hercegovini vrhunsku kuhinju i to da ne kažem, specialiteti, ovi, oni, dolme, pite, vrhunski. Ali ti poželiš isto tu neku promjenu. Isto tako, kad smo bili u Makedoniji, u Skopju, ono kao kažu svi, nemoj da odete iz Skoplja da ne probate simit. Sad ja sam čula nekako u pocijesti simit da je to, mislim da je koturaka, to kao onaj dževrek. Tako da, nešto. da, to, ja sad to mi naum padem. E tu, ja mislim o tom, ma kakav dževrek, kako ti šta? Ljudi, pravim, to je hljeb, hljeb, da uzmu kiflu, da. E, onu kiflu razrežu i u nju stave kao komad kod nas ono zove maslanca, ona pita be, bez ičeg, što nema ništa u da, nju. Da, da, ne znam. Maslanca. I stave tu, to je. I oni se kao dive oduševljeni. E, to se nije svidjelo. Samo što probala s ja ne, ne, znam. Ja, mislim, hljebu, hljebu. Da. Pa mi me onako suho sad ovako, kad evo, sad sam zamislila to kako pričaš. Ja, aj pomasno. Mm. <laughs> A on je ono oduševljeni, požur da ne nestane šta požurite. Da... <laughs> <laughs> Ali si jako uh, i topao narod i, i Ja volim Makedoniju zato što ja imam tog porijekla, moj otac, ova ima veze sa Makedonijom i i tamo imam familiju i sve. I kad idem ja volim da zađem na sva ta mjesta i kad se ode u Skopje, znači prvo se ide na pijacu. Toliko imaju pijacu predivnu, a mislim Makedonija je na takvom podneblju gdje sve im je pristupačno i sve dobro uspjeva, blizu je i Grčka, tako da je ponuda jako, jako lijepa i pijace su im predivne, jako uredne, uh, sa milijom boja i ljudi su toliko ljubazni, a vole nas onako jako i kad kaže, vidiš ono paradajz, hajde probaj paradajz, probaj maslinu, da, probaj. Ono, odmah ono, srdačno. Odmah na ono, Ja se i najla napila na pijac. Još ona jedan govori, hajde sjedi čaj. Ma hajde sjedem s njim i čaj popijem, ma jako s najrođeni. Tamo ni ručala na pijac i sve ovo. mislim. Kad se je ospomenula te ovaj, boje, pa mi je naumpalo, ti imaš specifičan stil i, i, i oblačenja i znam da praviš svoj nakit. Ja se li kad razmišljala možda da, ne znam, da se baš kreneš tim baviti, da, da nakit praviš, da, da prodaješ? Pa moj najveći san je uh, bio da, da uradim kolekciju uh, odjeće za buce. Mm -hmm. uh, to, to mi je stvarno, nekako prije te pandemije sam ja razmišljala o tome i čak sve sam i dogovorila, sve isplanirala i onda me je to omelo i stvarno planiram da, da to napokon realizujem sve. Imam jako dobru ideju i mislim da će to biti nešto. Mislim, osobe koje imaju taj višak kilograma, mi zaista ne možemo tek tako da nađemo ni odjeću jednostavno. Mislim, možeš ti da nađeš, ali nije to ni cool, ni posebno za, za omladinu. Tako da, da sam planirala uraditi tako nešto što bi svakako davalo taj moj neki pečat. To ne bi bilo ni malo ono, klasika. Ali vjerujem, ne samo buce. Ja, ja isto um, volim da imam nešto unikatno. Da. da nosim nešto što neću sad vidjeti na svima, jer ne volim inače ljude ono koji kopiraju jedni drugi. Ma budi to što je spa kakav Ma godas. Ma da, budi. ali ja, i meni je teško nekad na, da nađem nešto unikatno, tako da razmisli ti o tome da je i za nas malo, da, da je malo i za nas vršavije napraviš nešto. Da, moram obavezno razmisliti o to toj ideji. Stvarno, a, to će svakako biti nešto neobično u, u, bojama. Još uvijek, a, čak imam neke evo, dogovore i vezano za materijale, ali neću još ništa da otkrijem, ali nadam se da ću uskoro to realizovati, jer mi je stvarno to san. Sama, evo, čitav život... Uh, oblačila sam se drugačije i ne možeš ti to naći. Ja sam imala periode u srednjoj školi, tada di bi ništa nisi imao. Mislim, ono, klasika. Ja kupim crne pantole, crnu majicu i preko toga sve zaveže marame u raznim bojama. Koda sam savaja. <laughs> Bilo je svega. Samo Sa, da je Pa onda, samo da je izvini što te prekidam, boja kose. Ja sam uvijek mijenjala boju kose. Razne boje. E sad, tek kad je mene ta ufatla faza, ja ono, zaluđena, MTV je nama tada bio sve na svijetu. Ti gledaš one vateljce, jedna pink, druga crvena, treća zelena. ja da je ono start. A nema. Na kraju krajeva, nemojte to rad. Ja sam temperama obojila. <laughs> temperama pa fala Bogu, ovo dobro drži, dobro da drži. temperama. Dok nisu izašli ti neke prve pjene, pink, ovo, ono. E sad, sad ti imaš sve na svijet. Da, sad se možeš... Sad ima od tih milion boja, hoćeš ovu, hoćeš onu, odeš frizeru, tražiš mu turunđi boju, on će te turunđi boju izvesti. E to je to što može, imaš sad i ovaj fazon uplitanja kose, pa ono šta Mislim. ti duša želi, ali tu smo da. evo, tu smo isto sve više nalazimo neke zajedničke tačke ja sam isto sve boje promijenila sve sam imala, probala i jednostavno ne znam, ono kad sam prvu ljubčast učinim se ju, sviđam se, ma hajde da probam sad i rozu, i onda sam tako išla pa sam čak i onu plavu, plavu baš kao ta tvoja platenca i ona mi se čak najviše svidjela, ali ono teško mi bilo da izađem iz nje sve to, hajde reku sad neke sam toplije opet uvela boje Da, ali, sam se ali ti taj neki totalno cool stil. Hvala Baš ti. mi ono, super mi izgleda, svjetski. Da. A što bi se rekla. Ali vidiš kako je to, mislim, uh, mislim da smo bili dosta prije kreativni u tim uh, fazama kad nismo imali izbora da kupimo, kad nisimo uh, patike u uh, hiljadu nekih boja, kad nisimo... Znači, tada smo bili kreativni i onda smo mi farbaj ovo, ja bolam doza vrat, ja čitav dan šta ja radim, ja šijem i farbam. Ja, sam imala fazu a jednu, kad sam imala samo jednu suknju. Znači, ne, ne možeš nad broja da jedna suknja. I ja svaki dan prišijem na tu suknju nešto, pa to onda skinem drugi put i isporim, pa onda novo nešto. Svaki Tam, put izgleda drugačije. Svaki put izgleda drugačije. Bilo, sukne. bilo i ti faza. A sad, na primjer, kad imamo sve na svijet, milion ti neki fazona, što možeš, znači, možeš prorati mozak da budeš još kreativni, mi smo postali totalno nekreativni. E da, to upravo. Činim se tad kad nije sve bilo ovako na dohvat ruke, pa onda si ti ono staneš, razmišljaš, hajde, mogao bi ovo, mogao bi ono. Sad nekako teško sve, sve glaš nešto ti izbaci, aj super, ovo ću i sve tako yes, lako i ono, svi što kažeš isto, svi ono trend, taj, taj, ja svi ste haljne, svi ste, pa nismo bolam plesna grupa, daj, molim te, to nešto, pa jes. Ja, na primjer, a, ne patim ja od tih nekih brendova, od čova, ne. Mislim, meni je sam bitno da mi se svidi i to je to. A, I prošle godine mi se kao vraćamo s mora i sad ja nađem na jednu radnju sniženja, I joj, baletanke. Iste baletanke u više boja, ja troje kupla za 50 maraka, eno ih i sad žive i zdrave, a mogu mijenjat. Znači ja sad miksam, imam pink, naranđaste i zelene, sad miksam, naranđastu u zelenu, pink, zelenu. Aha, nosiš ih raspar tako. Sad imam peterešaste, koliko sad ja to njih imam? Nisam, nisam dobro u matematici, pa ne pita. <laughs> šest, evo <nema>, pokazuju šest. šest <laughs> <laughs> ja onaj, znam da je, mislim, evo meni makar radost u tome kad je neko unikatan, meni je to toliko osvježavajuće. Ali koliko često se susretala s nekim lošim komentarima, jesu li te ikad navel da možda razmisliš pa da kažeš, ma hajde neću, hajde ja ću, evo, ne znam, Svi su u farmercama i ja ću. Ali ja to nisam tjela. Ja sam si jednostavno sretna u tom svemu. Sad što ovaj misli da to se njemu ne sviđa. Prosto ja sam to, ja mislim da sam to naučila u vrtiću. Znači, furam svoj fazom, teb se ne sviđa, ama mene ne interesuje što se teb ne sviđa, ako sam ja sretna u toj svojoj koži, u tom nečem što ja nosim. Uh, i, i mislim da tako trebamo i, i gledati, ja nemam ništa protiv ljudi koji nose tu klasiku mislim, ako i to čini sretnim što da ne ali isto tako treba ljude koji su kreativni, koji imaju te neke fazone pa treba i podržati, ne treba sad bilo je svega i kod mene i smijavanja i ovog i ono, ali ne, ja sam furala totalno taj neki svoj film uh, u tom periodu je bila popularna DJ Marša To je bila ženska sa zelenim obrvama. I sad ja idem u osnovnu školu i plave obrve, ja stavla plavi obrve. Mama učiteljica i ja Svi ono, ono, ona od učiteljci. Kako je to, ali meni roditelji nisu tada, nisu mi nešto puno branili to. Oni znači su... čak ni u tom periodu jer ono prije je bilo kao... Nisu, mojim roditeljima je bilo bitno da se ja, da mi je vladanje primjerno, da sam, da dobro učim i to je to. Prosto nisu mi, ne, nisam se, a sad, o, kako bih rekla, a, to je bio taj neki moj stil stil, ni, nisam da. se ja nešto raz, raz, razgolišavala ja Ovaj termin ovo treba uvest u pravopise, razgolišavala. Razgolišavala. A to. Nije bilo toga ono nešto previše, vulga, vulgarno. Da. Da. Ali ovaj, nosla sam to nešto. Tada su bile tregerce, znači hit. Tregerce i Martinke. One tebe žuljaju, žuljaju katastrofa. Ti još crknu tu njima. Ali ne, on nosiš. Ali ti nosiš to i te tregerce. Pa spustiš tregere, pa neke majce, pa ovako vežeš se. Pa nekakvih oni, jes to zovu čokovi na vratu. Čoker oni, ja, ja, ja. Ja, i roca stavu. Jel čoker, čokeri? Ču, čo... čo... Ja mislim čokeri. Evo, znači. nek' nas ispravi i to. <laughs> ja i rodica stavle to i mi kao idemo kod njene mame na posao, nešto ona mora poključiti. A bako kolegica od ove moje tetke, oh, kaže draga žena Udaviće, će se <laughs> Bila je, bila, mislim... Ali gledaj kako se vraća i čoker se nedavno opet vratio. Sve se vraća se u mod. Se se vratilo. Ali koliko je to nekako... A nema više ni generacija što imaju svoje furke. Čas su ima ima negdje, a prije smo mi imali metalce, pa smo imali rokere, pa smo imali hiphopere. To su sve bili ko, ono neke Ta, da, ali tačno si znao ko pripada kojoj grupi. Bravo, bravo. I tu, tu je tako bilo raznoliko stres na ulici. Ja sam imala jednu fazu, prodđi me zvali svi. ja i dan danas Prodigy volim. <laughs> Kod mene ovako dvije kikice tu. Lanaca nekakvih. I mali, e, tu je faza bila kad sam nosila crno sve. A tad se znači bilo crno sve? Jes, nas... tada je bilo crno sve. Kao Prodigy, to ludilo. Odjednom s ja pređeš na DJ Bobu ti spamen sad kikice. Ja prvo što kad smo dogovorile da ćeš mi doći, ja sam odma rekla, a sad mogu on u svoju frizuru, a ja ove ja mislim, ne znam ho ni kako se zove, ja ovo zovem smokvice. Jer Al preslatke. Ja kad sam bila u osnovnoj školi i onda bi meni mama puno onih nekih manjih i mi to nazvali smokvice. I meni je ostalo, sad evo dvije nosim, a zato što sam zapamtila, mislim da sam kod tebe jednom isto vidjela da si imala malo Više ovako ovih. Više, više. Mm -hmm. Kod mene ti je kilo smokava Ali mi je totalno cool ta frizura. To mi je ono. Ja ove pletence stavljam, pa ja ne znam, to je takav rahatlok s ovim pletencama. Zato što ti u biti um, bude taj neki proces. One se pletu po deset sati. Pa onda prva ta tri dana kad se ispletu, ti ne spavaš. Joj, to, to je ludilo jedno. E onda četvrti dan ti je skometak ti super. Navikneš se već. Navikneš se i onda ti imaš friz. Ili je pustiš, ili je digneš. Ti uvijek imaš frizuru. Moš I... rad, moš kombinovati. E to, i to meni nekako olakšava mi život. To. A reci mi kako kad, na primjer, kad pereš, kako pereš? E to se pita kaš ću pereš ti. <laughs> <laughs> Kosu perem sasvim normalno. Znači, jedino ne koristim regenerator, valjda da se one nešto ne bi otplatale, ne znam da. zašto se ne koristi, ali normalno šampunom, bogam ja tu i trljam, pa malo ko već bude i toga, ali um, bilo, u početku sam mala probleme sa sušenjem. Znači, ja onim fenom sušim, nikako ja se osuši. Dok nisam pregledala neke tutoriale kako se one u stvari pravo osuše. Treba prvo staviti, ne znam, dva, tri, četiri peškira, da izvuče tu vlagu. To kao se im prosušiš, to je to. I onda ide začin. A tutorial su zakon. E, to je uh, jedna dobra stvar, evo, što je sad to donijelo. Ja znam što god me zanima, po pa nešto kupim, ne znam kako se koristim, a idem tamo naći. Ako ništa neko je snimio TikTok, Jes, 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 sad sve imaš. Ja kažem sad ko kaže ne znam kuhat, pa ja ne znam. E to isto, toliko ima onih jednostavnih jela, ne moraš peć, ne moraš Mo, ništa. Ma ne moraš, ništa samo ga pogledaš, on se napravi. Stvarno ima to. A ukusno? Ukusno, ukusno. sve. E, olakšano mm -hmm. je, totalno. E sad ne kažem ja što ti imaš i ove neke... Em, imaš ti kuhare, oni su sad stvarno pravi profesionalci, to znaš šta, školovani ljudi. Ma da, da. na kraju krajeva posvetila. je, je postala umjetnost. Imaš i to. Ali ima ovo za nas koji smo ono, daj mi na brzinu nešto, ima da, Pogotovo koji ima ono puno obaveza, onda ne može stići. Yes. Pa ja gledam ove paste. Ma ono nešto nas je, stavi paradajz, glavicu bijelog luka, sir, tjesteninu, vode, urernu, pasta vrhunska, cara ja. dočekat. Zapeče se i nema, yes. to je to. Je yes, stačno, to ima tih nekih vala, a što se tiče slatka. Meni je sad postalo draže ovo slatko što ne mora ne kore pa i peci pa depresijeci yeah. Ja. po nego ono plazma obično ovako s nečim i to je meni najukusnije. Ko sladogled? Ekstra, ekstra. Tu stvarno imaš mogućnosti. Sad se možeš edukovat na milion polja. Samo je bitno da te to nešto interesuje, da nisi pasivan. I postoje ljudi koji su pasivni, ono kao, joj, meni ništa ne ide u životu, ništa, on, on je gotov mora stalno, to ja uvijek imam neku tu aktivnost. Uh, imam te neke faze, na primjer faza pletenja. Mene kad to ufati, ja to pletem, ja, ja sam haljinu isplela za tri dana i to veliku široku haljinu, znači ljudi su se oduševili, pa haljine, pa šalovine. Ufati me ta faza, to negdje bude u nekom zimskom periodu, pa ono, naveće, kući čaj, piješ i pleteš imaš znači puno tih nekih aktivnosti tako kojim se baviš, ali to je ono super da te, da te zanimaju te neke stvari, nisi samo u, u, u jednom. Odakle crpiš, na primjer, ideje za, za svoje one kratke videe koje praviš, koji nas toliko nasmijavaju svaki dan? Pa i to je svakodnevnog života. Mislim, u skoro svim tim videima to, to u biti sam ja i to je moj život. To su ti svakodnevni problemčići sa kojima se susrećemo. Nisu sa to ama neki problemi, nego te neke sitnje. Zaprijeti suknja, podere se u nekoj situaciji šta da uradiš, problemi s kilogramima. Evo sad sam ja, ja mužu govori malo prije. Rekao, ja ne znam, majke je mi je ova mašina nova kako smo kupili, Stvarno smanjuje, smanjuje <laughs> Ja rekao, vidi što bi ja mogla taj video snimiti, stvarno je to. Mislim, mi se govorimo, smanji ona njega malo, ali brate, da ga ovako smanji, ne smanji. Znači... Ima tu nešto. <laughs> <laughs> Ima tu nešto. <laughs> Evo, spomenula si opet onaj uh, supruga. Je ti on u životu u svem što radiš najveća podrška? Jo, jest. Mi smo takav tim da ja teb to ne mogu opisat. Tako se dobro slažemo. Oboje smo lavovi znam, to svima bude šok kad kažem a, on je rođen u augustu ja 31. jula i sad oboje lavovi a mi smo totalno drugačiji lavovi on je nekako u svom fazonu ja sam u svom fazon volimo mi iste stvari ima toga ali kažu kako uspijevate ono, ne znam mi smo se jednostavno našli poklopili a, on kaže to je samo ljubav ima tu i ljubav i svega ostaloga, ali zaista on, on mi je sve na svijetu. Znači, a, ogromna podrška, a, drago mi je što, što možemo biti zajedno dok, dok radimo posao a, i to je to vjetar u leđa. Vjetar u leđa. Nekad, a, ljudi, ljudi su vrlo površni i onda kažu, joj, vidiš, ti radiš sve poslove, on ništa ne radi. A ljudi ne znaju šta se u stvari dešava kad se ugasi kamera. Ja sam samo ta koja malo više prezentuje, još to pali mikro, ka <laughs> malo više je to dok on... Mislim, on nije iz ovog medijskog svijeta. Da, da, da. A, on onda, nije. ja samim tim je tebi uvela. lakše da, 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 to radiš. Da, ali on meni, od meni se pripremi tamo ne znam, ako trebam nešto da snimam, evo, na primjer, neku reklamu za nešto. Najteže mi bude kad snimam reklamu za odjeću, pošto ja nikad ne snimam ono studijski, nego uvijek snimam na nekoj lokaciji. Ma no, ja sam vidjela nedavno, činim se u neumu da se snimam na Ma snimam plaž. ja gdje stignem, to ne daj Bože kome sretne na ulici. To je preslačenje, ja sam u njem govorim gledalko. Preslač Jel čovjek, ja taman krenem kad ja pogledam radni gore na skeli. Daj, sve to tako. To, to treba snimat iza kamere šta se to dešava. Jer ljudi kaže, jo šta je to ti to malo to za, za 30 sekundi i to je to. Ma šta 30 sekundi? dok ti presvučeš, dok to... I onda on što nosi stvari s prati, on sve radi što je iza. A znaš šta kod nas ljudi, znači, to su malo prije snimanja isto pričali, ne vide kod nas ljudi, znaš, totalno nešto uh, samo površno, ono, vide, ne, ne vide u stvari, treba to smontirati, treba sve te kadrove neke nešto, da, da. nego samo ono, eto, Selma se snima i Selma sve radi. Ne razumiju tu stvar, ja tek kad sam počela raditi uh, na televiziji, i sad radimo mi neku anketu, Dva sata materijala. Dva sata materijala snimaš ankete za 5 minuta čistog snimka. Znači, to, to, to. A zna se da, si ti situacija, ti snimaš, snimaš, posebno na putovanjima kad smo. E, tada se non stop snima. Znači, ti nemaš taj neki ljudi koji gledaju sa strane reći po ovi samo uživaju, a u stvari ne znaju da mi konstantno radimo. Ti radiš u stvari. Da. I onda je meni nedavno drug, jedan jako mi je nešto pametno rekao, kaže on, majke kaže, vi kad dođete kući i upalite onaj video, kaže, vi tek tada skončate gdje ste bili. E, rekao, to je to. Znači, konstantno, je, jesi li ovdje snimaš, stalno. Ma da, daj da pokažemo ljudima ono ja, Bravo, što je nama. Jer mi je žao da propuštam to sve. To su nama svakako i divne uspomene. I to se ja volim da imam uspomene. Ja sam od onih osoba koji izrađuju slike. Znači ja sve to izradim. Nema kod mene ej, u mobitelu. Ma koji mobitel? Kod mene svaki završi onaj umor, onaj jedno mi je u čorbu upo. Znači uvijek negdje završi mobitel. Sve sam čula, u čorbu još da upo. To se nikom ja mislim nije da je <laughs> Ali evo, na primjer, ja ne znam, i s moje mature, evo, kad sam bila maturant, pa sve mi te ostale mi u, u telefona, ja sam sve kao izradiću ću, Nikad, Nikad i ništa. sad kad skontam i nemamo onda neku uspomen. A nemaš, nemaš. A kad smo gotovo ova influencinga, isto htjela sam pitat, ljudi misle, to je lako, kao ono, što je to njima, ajde upali malo s njim i ovo ono, koliko zapravo je to težak posao, jer mi vidimo samo najfinalni proizvod. Da, da. Um, Jako, jako puno tu bude i truda i svega. Sve u stvari zavisi šta radiš u tom momentu. Ja radim taj humor i najviše je to kod mene zastupljeno na profilu i to je ono što ja najviše volim da radim. A imaju također isto neke reklame koje ja radim kroz humor. Znači ti to moraš osmisliti... Um, kako da ti kažem, u biti ove vide koje ja snimam, humor, ovi klasika bez reklama, to su video i meni dođe tog momenta i ja to snimam, ja to ništa ne režiram. A kad hoću reklamu urati, ja tu moram režirat. Da ti ideš, jer ti sa humorom, to je vrlo, možeš doći do nekih granica. Da, da, da. I ti tu moraš vrlo ono lagano da provučeš kroz humor, da se to ljudima svidi, sve. I to je to. Ovaj, ima, ima tu, tu svega, ima i posla. E onda mi svaki dan iza YouTube izbacujemo video. Znači to je svaki dan novi video. To je svaki dan no, moraš nešto novo imat i usto sve montaže, šta sve ide. ljudi konta oni samo snimanje i to je to. Ma nije, ima, ima to milion stvari. Onaj, I oko svega, oko svega. Od scenografija, od svega. Um, što, su, što na televiziji radi čitav tim ljudi. Da, tu radi jedno dvoje. I dovoljno je, ja mislim, samo da se tako poredi da da ljudima bude malo jasnije. Otkud da. ona, moram spomenuti, to, tvoje da Bog sačuva. Kako ti je to naumpalo? To je... Ja imam običaj inače reći, kad, kad nešto kad, kad, kad potučem, kad nešto pa, po, pokušam, kad hoću da padnem, bilo šta, nešto mi se desi, ispadnem, nešto. E, rekao, vala, da Bog sačuva. I to je prosto tako nekako i počelo, da Bog sačuva i ja krenim te videe snimat i video, jedan, dva, tri videa završi s tim, da Bog sačuva. I to se ljudima jako svidjelo. Ovaj, I svi ono sad, ako se desi slučajno da nekad zaboravim to reći da Bog sačuva, svi kažu, sve to dobro, ali ono da Bog Da Bog sačuva, fali. Znaju, postaci, sad to postala uzrečica. Je, yes, postala to, to, je to je baš postala. Znaju reći, ono, kad me sretnu na ulici, kaže, evo ni žene, da Bog sačuva. <laughs> jo to sad spomen, spomenula se, kad te sretnu na ulici, ovaj, to sam isto primijetila, kogod te sretni, mislim, toliko posljednih komentara, ali toliko ti imaš volje sa svima, znači, ti se slikaš, ti staneš, popričaš, kako si nekako uvijek raspoložena? A to su ljudi a, bez kojih mi koji se bavimo javnim poslom ne bi uopšte mogli da uspijemo. Te ljude prije svega treba cijeniti, poštovati i odvojiti svaki moment a, s njima da onako budeš i raspoložen. Bude situacija tu ka, ka, kad si ono, izađeš bolestan, gripa te opavla, ideš do apoteke, ono neko ti dijete priđe nešto, mislim... Bude ti situacija, ali ti ne možeš ljude da odbiješ to, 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 je prosto tako, a ja to i volim. Ja i volim da se družim s ljudima, i prosto sam takva, takva sam previše, ono, uživam ja u tim nekim sklapanjima prijateljstava i svemu, druženjima, Previše sam društvena, mu, muž je dosta oprezan. On je oprezan jako s ljudima, neću se on družiti sa svakima, ja ću se družiti. Ja, ja, samo, ja bi se sad igrla i grla i ljubila sa svima. Samo gdje je raja, gdje je... to, eto, to je. i mislim nekako da svi imaju dobre namjere prema meni, a u stvari, imaš ti situacija gdje baš i nemaju. Zato on ono oprezan u, u, tom pogledu, a ja... Ali zato je dobro tu, na primjer, što ste drugačiji, imate jedno drugo, onda uvijek možete u tim nekim situacijama tu jedno koči, jedno ono... Da, on je meni jako... Uh, Jako mi dobro dođe kad me, kad me ono u nekim situacijama spusti. Ono, u smislu, ja hoću nešto ludilo to, odmah bi ja to odmah. On kaže, hajde nek prenoći ja da preracija jako. I stvari sam... kasnije se ispostavi da je to u stvari dobro bilo. Ja možda kas nekad i odustanemo od tog skontam da u stvari to nije dobro za mene. A ima situacija gdje on kaže da sam ja u tom pogledu njemu dobra zbog te brzopletosti. Nekad i brzopletost dobro dođe. Zato kažem A... baš pravite balans nekako jedno drugom. Da, to je to. A, mi smo tu igraču tu dječju, držali po 11 godina mi smo jako dobro radili, imali super biznis i to sve dok nije krenula ta nesretna pandemija. I onda u pofrke ja skontam, znači već je tada mi zatvoreni sve. I mi sjedimo kući, ja to često volim spomenuti, pijemo kafu i ja njemu govorim, ja o rekao vidi ovog rahatluka. Znači mi nemamo ništa, oboje bez posla, tako reći ostali ali biti Rahatka, Mi nismo imali života nikako, nismo imali ništa. I za vrijeme te pandemije ja sam u stvar skontala, što će meni takav život? Znači, gdje, gdje mi ko robot, stalno radiš ko robot. A, ujutro od 8 na veće dolaziš kući u 10-11. Pa to je cijeli dan, znači, znači ti nemaš ni, ništa, Ti nemaš ništa, ti, si nula. I onda ja skontam bolje tanju pit, al rahat bit. I ja njemu kažem, ja ću zatvrti graoncu, ono, ko, ko, E, to je to. Ali me podržu u tome. I tako ja, ja imam te neke brze poslovne odluke i na, kas, na kraju se ispostavi da su pametne bile. Uvijek sam tako upravila te neke odluke i bila sam dosta ono, poduzetničkog duha. Takva sam žena, ja tu skontom, ja ću tu i maksimalno se ja ulažem u taj posao koji radim i onda ja dođem do tog nekog levela do ono eto i gradon tato, je tako super sve bilo mi smo uspjeli, htjeli se shift ali ja sam došla tu i to je to ja ne želim dalje ne osjećam se više sretno tu a daleko od toga ja jedan od najdražih poslo, poslova je posao sa djecom To, to je bez daljnjeg. Ali ja sam našla sad neku drugu soluciju. Ja isto radim posao sa djecom, radim dječji program, družim se s njima, ali na neki lakši način. Da, da, da. A koliko je važno to u stvari da mi shvatimo ok, sve da radimo nešto dok nas čini sretnima, a kad prestanemo da nađemo neku drugu soluciju, nešto. A, mislim da puno ljudi to ne može. Mislim da je problem u tome što se mi, bojimo. Znači, ti radiš jedan posao gdje nisi sretan i tebe je konstantno strah, Bože dragi, šta se desi, dobiću otkaz. Bila sam i ja nekad u toj situaciji. O, šta ako dobijem otkaz? Pa šta ako dobijem otkaz? Pa odo dalje. A, I desilo se to jedne prilike. A, ja, sam, ja sam dala tada otkaz jer više nisam mogla. I ono, šta ću, kako ću, ali onda jednostavno nastane nešto bolje. Ne treba nikad biti u začaranom krugu. Jer ti kad si u začaranom krugu, ti gubiš na kvaliteti života svega ostalog. Tako da treba, ideš dalje i treba vjerovati u sebe. Najgore je kod nas što mi kažemo, ih može on, imaš a ama neki imaš Evo ja sam jednostavan primjer, djete ostalo, mislim, izgubila sam roditelje, sve, ja, Sve sama, sve sam ideš. Da, sadiš, nisi sve... ostala kući sjeti kukati. E to, ne mogu ja kukati. Mislim, ima toga, naravno, i štela i svega i ostalog. Ali ja sad da sjedim kući da razmišljam zašto on ima auto. Ma hoću se fokusirat ću se na svoj život. Ja nisam ono sad, ja moram auto, ama neko ima. Samo ću se fokusirat na svoj život u svojim mogućnostima i men super rahat. Ja bi, evo, mogla sad još da pričamo, znaš koliko sati, stvarno prelijepo mi je, ali oveć već se bližimo kraju i ovaj, htjela sam da te pita, može je tamo novo o čemu smo sad razgovarali, da možeš ti, znači da Selma može jednu stvar u društvu promijeniti, šta bi promijenila? Pa ja sam to davno rekla kad su me pitali šta bi ti uradila da, da budeš na vlasti, ne bi nikad rekao prvo bila na vlast, to ne, znači ja sam toliko apolitična nikako, ali kad bi mogla rekao ja bi sve ofarbala. Znači sve bi zgrade, sve, sve bi bilo šareno, ono kao uh, kao Branko Kockica da bude sve i od čokol... kao Ivca i Marca da bude sve i od slatkiša, šareno, da bude pravi dječji svijet, jer u istinskom pravom dječjem svijetu nema zlobe. Da. Nema zlobe. Kad kažu djeca okrutna, znaju biti, znaju, ali to opet dolazi iz kuće. Ali pravo ono istinsko djete. I uvijek iskreno. Da. Nikad nema neke skrivene namjere. Da. Selma, hvala ti puno što si bila moja gošća, stvarno mi je bilo predivno. Hvala tebi i zaista sam uživala, bilo mi je jako lijepo, jedna jako pozitivna energija i stvarno, rado ću se uvijek odazvati. Hvala ti, eto kako smo počeli sa tom pozitivnom energijom, da tako i završimo. Bogam, zašlo tamo... sunce, <laughs> <laughs> zašlo sunce, a tam mam planove ima. <laughs> Dragi moji gledalci, ja se nadam da smo i na vas uspjeli makar malo prenijeti ove pozitivne energije šta da vam kažem, gledamo se opet za sedam dana. Ćao!